12-godišnjaci Andrija Adamović i Ognjen Jovanović iz Niša oduševljeni su što su imali priliku da sednu u pilotsku kabinu aviona i da se bar na tren osjećaju kao pravi piloti. Nišlija su danas uživala u manifestaciji Otvoreni dan Vojske Srbije koja je održana na vojnom aerodromu u Nišu. Najviše su se ipak radovali najmlađi. Vojska je danas otvorila kapije Niškog aerodroma za građane. Cilj akcije Otvoreni dan jeste afirmacija i promocija vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane kroz direktan kontakt sa građanima grada Niša. Mi smo jutros u 10 časova otvorili kapije aerodroma Niš. Priredili smo građanima grada Niša statički deo izložbe gde su mogli da vide avion Orao, avion Super Galeb, avion Utva, helikopter Mi-8, helikopter Gamu. Imali su prilike da vide i jedinice protivvazduhoplovne odbrane i sastava 230. samohodnog raketnog diviziona, takozvani sistem KUB. Imali su priliku da vide naoružanje koje posjeduje i opremu 63. padomorski bataljon i imali su priliku da vide jedan kratak letački program, takozvani aeroshow. Nišlije su ipak najviše uživale u atraktivnom letačkom programu aviona Orao i Super Galeb, prikazu gašenja požara sa protivpožarnim vedrom sa helikopterom i desantu padobranaca 63. padobranskog bataljona iz aviona i helikoptera.